Opština Knjaževac preko Fonda za razvoj poljoprivrede posljednjih godina u velikoj meri pomaže unapređenje poljoprivrede na gazdinstvima zemljoradnika. Značajan je doprinos u razvoju stočarstva, voćarstva, pčelarstva i u nabavci mehanizacije. Opština Knjaževac je u periodu 2013-2015, pa možemo računati i 2016, uložila preko 120 miliona dinara u direktnu podršku našim poljoprivrednicima. U ovom periodu imamo preko 2500 korisnika po raznim granama poljoprivredne proizvodnje. Mi smo subvencionisali one grane poljoprivredne proizvodnje koje su najzastupljenije i za koje je postojalo najveće interesovanje za pružanjem podrške. Pre svega voćarstvo, gde je najveći deo sredstava otišlo, blizu 60% je otišlo u direktne podrške razvoju voćarstva po dizanju višegodišnjih zasada. Zatim smo subvencionisali i stočarstvo, u stočarstvu dve grane, jedna je ovčarstvo i kozarstvo, jedna je razvoj mlečnog govedarstva. Zatim u 2014. i 2015. a planirano i za 2016. podršku investicijama u poljoprivrednu proizvodnju, odnosno zanavljanju mehanizacije našim poljoprivrednicima, gde subvencionišemo, odnosno vraćamo deo sredstava koji je uložen za nabavku nove priključne mehanizacije, ali i opreme za poljoprivrednu proizvodnju. I što je možda značajno, možda smo jedna od retkih opština u ovom delu Srbije, ako ne i u celoj Srbiji, koja je značajnu podršku pružila i razvoju pčelarstva. Mi imamo veoma aktivno udruženje pčelara Lipa, koje broji preko 150 članova i imamo preko 10.000 košnica na teritoriji naše opštine, tako da smo od 2014. subvencionisali i uvećanje pčelinjih društva na teritoriji naše opštine. Sa takvom praksom nastavlja se i u ovoj godini. Pre nekoliko dana, tačnije 6. juna, objavljen je konkurs za podsticajna sredstva za formiranje matičnog stada ovaca i koza, za koje su se do sada interesovali mnogi stočari. Uz ovaj, objavljen je i konkurs za subvencije za uvećanje stočnog fonda u mlečnom govedarstvu. 6. juna raspisivanjem konkursa za podršku razvoju stočarstva počeće i zvanično realizacija programa mera podrške razvoju poljoprivrede opštine Knjaževac za 2016. godinu. Za 2016. godinu planirali smo, znači, dva vida podrške stočarstvu. Jedan je podrška razvoju mlečnog govedarstva, drugi vid je podrška razvoju ovčarstva i kozarstva, pre svega nabavci priplodnog podmlatka ovaca i koza. Zatim planirano je i podrška investicijama za poljoprivrednu proizvodnju. S obzirom da su konkursi, tako reći, tek objavljeni, stočarima opštine Knjaževac poručujemo da imaju dovoljno vremena da podnesu dokumentaciju i prijave se za podsticajna sredstva. Osnovni uslov je da ta gazdinstva budu registrovana.